Dakle, danas pristupamo asfaltiranju ove posljednje deonice na putnom pravcu prema Gostušu, kao što smo čuli. Dužina ove deonice je oko 700 metara. Vrednost radova je blizu 7 miliona dinara za ovu fazu. Prošle godine smo prvu fazu radova takođe izvodila firma Trace. Vrednost tih radova je bila oko 13 miliona, znači ukupno oko 21 milion je ono što se finansira iz budžeta grada ove prošle godine. Dakle, asfaltiranjem današnjim praktično se završava ceo putni pravac. Kao što vidite, od radova, dakle, dorađen je tampon, još prošle godine su urađeni ovi propusti i kanali pored puta, tako smo evo sada na licu mesta i vidjeli, s obzirom na ove padavine koje su bile prethodnih minuta, vidjeli smo kako funkcioniše to odvodnjavanje, zaista je i tampon bio u dobrom stanju, dorađen je i danas sledi asfaltiranje, asfaltna masa BNHS16, debljine 6 centimetara, očekujemo da se danas ovi radovi završu, uprkos ovom promenljivom vremenu i da, kažem, postavimo tačku na ovu investiciju.